Evo, modernizacija javno-komunalnog preduzeća Medijane je uvek u toku. Osim nove opreme, dosta se radi i na saradnji sa građanima, zato postoji ekolovac, a odnedavno postoji i otvoreni podaci koji mogu da se iskoriste za unapređenje i zaštitu životne sredine. Više o svemu tome, gospodin Ljubiša Janković iz javno-komunalnog preduzeća Medijane. Dobar dan i dobro. Dobar daš. dan vama i vašim gledocima. Evo na sajtu Medijane postoji mapa odvoza smeća. Samim tim, je li to povezano sa vozilima novim koji imaju GPS? Tako, I zašto je to uopšte važno za građane? Tako je. Mi smo u našim vozilima ugradili GPS uređaje koji nam služe da mi u svakom trenutku znamo gde nam se vozila nalaze, precizno znamo i njihove lokacije. Također možemo da pratimo i određene parametre iz tih vozila kao što su potrošnja goriva, zaustavni neki period gdje se vozilo, zaustavilo kada je vršilo usluge. Također pratimo znači, te rute kretanja i usavršavamo ih stalno. Sa, sa ugradnjom ovih uređaja mi smo sigurno doprinjeli boljoj usluzi građanima. To je i brža usluga, a, a i mi smo uštedili na vremenu tako što smo optimizirali te rute. Sada nam vozila za kraće vreme isti posao obave, a i potrošnja goriva se sigurno smanjila u nekom procentu. Jer taj novac može da se iskoristi posao za nešto drugo, za kupovino nove opreme, ili to hoćete da kažete? Baš tako. Mi sa, sa, sa tim uštedjenim sredstvima možemo da unapredimo ili vozila ili neku drugu opremu koja nam je neokorna za funkcionisanje. Uh -huh. e, između ostalog, bavite se dosta i informacijnim tehnologijama. U smislu, e, počela je da radi aplikacija, ja mislim, još prošle godine, Jeste. Eko Lovac i do sada je rešeno, zahvaljujući prijavama građana, oko stotinu, je li tako? E, par stotina slučajeva smo već rešili preko aplikacije Eko Lovac. Znači, to je aplikacija koja se instalira na mobilnom uređaju i gde građani prijavljuju svoje probleme preko te aplikacije. Mi te, te probleme, znači, obrađujemo i u najkretjim roku reagujemo. I, kažem, do sada smo rešili već par stotina slučajeva od kada ta aplikacija postoji. A koji su to problemi? Jer je to smeće na javnoj površini, tamo gde nema redovnog odvoza možda smeća ili pošto znamo da se često prave i deponije? Pa znate, uglavnom su to divlje deponije na javnoj površini ili na nekoj drugoj, drugoj uh -huh. površini. Građani slikaju, znači i pošalju nam, a mi na osnovu te slike i na lokaciji, odnosno na lokaciji koja je poslata zajedno sa slikom, reagujemo i očistimo te deponije a postoje i neki drugi problemi građana, a, na primjer i što se tiče naših zelenila. Slikaju li neke a, površine koje nisu pokošene ili koje su zaraste šibljem. A, sve što smo mogli da odradimo, znači a, u ovom proktorkom periodu, reagovali smo št, koliko smo mogli pre i... A, a, rešili smo više problema. Mm -hmm. Ali sva ta nova tehnika sada može da doprinese recimo za vreme zime. Jer vi možete da vidite ako se zaglavilo neko vozilo negde, a građani su prijavili da ima neki veliki smet. Kako se pripremate za zimu? Da li će to poboljšati možda sve? Znate kako, ovaj GPS uredlje koje smo pomenuli malo pre, nam mnogo pomažu u zimskom periodu. Zato što mi preko tih uredje vidimo sva svoja vozila gde su u datom trenutku ranije smo komunicirali radio stanicama pa kasnije mobilnim telefonima ali sve to nije bilo baš efikasno i sve je zahtevalo neko vreme a oduzimalo i vreme vozačima u komunikaciji za to vreme dok su telefonirali nisu mogli da, da upravljaju svojim vozilima. Sada mi pratimo znači, preko svojih računara, preko mobilnih telefona, kretanje tih vozila i nije potrebno da se više, da uspostavljamo veze preko mobilnih telefona. Je li ima novih vozila možda? Kako smo spremni za zimu? Je li ima dovoljno? Pa za ovu zimu dočekujemo što bi se reklo spremno. Nabavili smo nova vozila za čišćenje ulica od snega, nabavili smo zajedno znači, sa vozilima i novu opremu, nabavili smo dovoljne količine soli, što eto mogu da kažem da prvi put u ovoj godini imamo te količine, a to je blizu 2000 tona soli, što nismo trošili. To je samo za Niš? samo za Niš. Da, što će sigurno biti za možda i dovoljno. Za puteve prvog i drugog reda ili samo? Za prvog, drugog i trećeg, I trećeg. reda prioriteta. Da to je dovoljno? E, Bić je najverovatnije dovoljno za celu zimu. Znači, mm -hmm. nabavili smo evo pre početka. Što je ranije bilo i nabavke u toku zime, sada ne bi trebalo da da očekujemo nove količine. Ono što je zime. meni zanimljivo je da postoji podatak da su veće deponije u gradu nego na selu. Kakva je bila situacija ovog leta? Pa mi smo u toku leta imali akciju sanacije divljih deponija koja je buhvatala kako gradski, tako i prigradski deo grada. I najveće deponije, nažalost, su bile u samom gradu po količinama, a ne i po broju. Znači, u gradu je bilo manji broj deponija sa većom znači, količinom... Znači, građani po navici sa... uvek bacaju na isto mesto, ali to? Pa nažalost jeste, znači te lokacije gde su divlje deponije se ponavljaju iz godine u godinu. Na selskom području je bilo dosta deponija, ali i sa malim količinama. Znači mm -hmm. najviše smo izvezli uh, količine smeća ovde u, u samom gradu. I koje su to količine? Uh, pa mi smo uh, ove godine za sredstva koja su odvojena za sanaciju divlje deponija uh, uh, izvezli 3600 kubika smeća u odnosu na prethodne godine, ali to više ili manje? E, pa i pretrošle godine su isto sredstva bila, nadamo se da će... A vi, za... više deponija, to hoćete da kažete? E, pa da, više, više smo deponije uradili ove godine po to broju. Uh -huh. A i negde smo i odradili i veću količinu nego što je bila predvidjena, uh -huh. zato što su međuvremeno ljudi dodavali. Znači dok mi stignemo negde da počistimo, uh -huh. a, ako smo predvidjeli... A, 50 uh -huh. kubika, zateknemo 100 kubika i onda ne možemo da ostavimo tu količinu, nego moramo normalno da čistimo celu deponiju. Zbog Tako... toga je u toku i akcija kabastog otpada, baš zbog toga da ljudi ne bi bacali. Jeste. Znači, sada je upravo uh, ovog meseca traje uh, jesenja akcija sakupljena kabastog otpada. Uh, do sada smo obslužili, odnosno izvršili smo uslugu kod 200 naših građana i sakupili smo negde blizu 500 kubnih metara uh, kabastog otpada. Akcija traje narednih 15 dana, a poslije toga morat ćemo da krenemo da spremamo vozila za zimsku službu i vidjet ćemo ako postoji neka potreba da još malo nastavimo sakupljanje, ovu akciju sakupljanja kabastog odpada. moguće je da to i učinimo ako nam dozvoli vreme. Znači moramo da pratimo... Ali postoji najavaj da ta akcija uvek traje, da ne bude više po 2-3 meseca kao prošle i ove godine. Pa znate kako, ne znam da li je to moguće, zato što po planu i programu koji izrađuje grad za rad javne higijene, odnosno državne higijene u gradu, predvidjene su ove kratkotrajne akcije od po jedan mesec odlaganja kabastog otpada. Je Ali jedna... potreba je veća? predvidjena jedna uh, akcija u proleci, jedna u jesen, kada je i realno da ljudi izbace sve tvoje stvari, uh -huh. uh, kabaste koje imaju. Ne, uh, ne bi trebalo da se to oduži tokom Ali cijele godine. Ali svakako je besplatno da ako pozovemo Medijanu i da odvezu do Deponije ili moramo to sami? Kada je akcija, je usluga je sasvim besplata. Znači, kada nije akcija, onda se naplaćuje pokupnu metru, kao i za ostalo smeće. Dobro. I za kraj, što imate da poročite građanima? Da ne prljaju više. <laughs> Evo, u toku su razne akcije. Stalno se uključujete sa građanima. Svi koji imaju neku inicijativu, tu ste da im pomognete. E... Evo, građanima možemo da poručimo da svoje smeće odlažu na pravilan način, da ne odlažu gdje stignu, nego za, na onim mestima gdje je predviđeno. Znači, mi mnogo problema imamo da stignemo na svim mestima i da se kupimo svoje smeće gdje ljudi nepravilno odlažu. Kada bi to bilo na drugi propisan način, imali bi čistiji grad, a i nama bi sigurno bilo lakše u obavljanju svoje delatnosti. Znači, do nas je. Da. Uh, Također uh, molim ljude da u zimskom periodu uh, uh, se strpe što se tiče uh, čiština ulica od snega, jer mi ne možemo baš u svakom trenutku da stignemo u svim ulicama. Znači, uh, ali sigurno uveravam ljude da ćemo uh, svim svojim tehničkim i ljudskim sredstvima naporno i uporno čistiti uh, sve ulicu grada. Dobro. Nadam se još uvijek je lepo vreme. Jeste kraj Mihljivskog leta, ali važno je da smo spremni. Hvala puno na ovom hvala gostovanju. Hvala, hvala. Mi u nastavku gledamo komercijalne reportaže, a onda slušamo najnoviji single a, Marka Luisa.